put oslobođenja, put povjerenja. Kako smo najavili, gost dnevnika u nastavku Adam Šukalo, zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer, zadovoljstvo mi ponovo da gostim kod vas. Jednom ili dva put godišnje gostujem, nažalost, na mnogim televizijama u Republici Srpskoj, osim PN televizije, ne mogu da gostujem možda. Hvala lijepa još jednom što ste tu. S obzirom evo, da niste zvanični kandidat, odnosno zvanični član neke stranke, hoćete li dati podršku Savezu za promjene na predstojećim izborima? Tu nema dileme. Znači, ja sam u svakom slučaju u tom formatu neko ko će dati podršku kandidatima Saveza za promjene. Ne radi se ovdje o meni uopšte. Ključna je stvar da svi slobodni građani Republike Srpske trebaju dati podršku kandidatima Saveza za promjene iz prostog razloga zato što kandidati koji kandiduje vladajuća koalicija u Republici Srpskoj nisu bilo kakvi novi kandidati ili kandidati koji donose bilo kakvu promjenu. To su ponavljači, to su kandidati koji u ovom slučaju su ispucali sve prilike, a građane Republike Srpske doveli u praktično bezizlaznu, ne samo političku, već i ličnu poziciju gdje svi ove izbore doživljavaju kao presudne u kontekstu toga i kako će dalje i da li će uopšte ostati živjeti u ovoj napućenoj zemlji koja ne daje garanciju ne samo roditeljima, već prvenstveno djeci, a kad ste roditelji onda morate razmišljati o svojoj djeci i njihovoj budućnosti. Imate li vi evo neke uvjete da biste podržali Savez za promjene ako Savez bude zapravo u prilici da formira vlast? Znamo da je NDP evo recimo tražio premijersku poziciju za Dragana Čavića. Pa moj jedini uslov je da nakon izbora i nakon pobjede i promjena pohapsimo sve ove koji su oštetili budžet Republike Srpske, javna preduzeća, zloupotrijebili svoje funkcije za lično obogaćenje, da usvojimo zakon o ispitivanju porijekla imovine. Ukoliko takvog procesa ne bude, ja sam spreman da i nakon pobjede kandidata Saveza za promjene na isti način brutalno, još brutalnije kritikujem ove koji će doći ako nastave sa istom praksom. I to je ono što mogu da se, da kažem, na neki način i zakune. Hoćete li vi evo konkretno na izborima biti kandidat za neko tijelo vlasti? Ja sam u martu mjesecu donio ličnu odluku da ne budem kandidat na ovim izborima iz prostog razloga zato što smatram da ovakav izborni proces u Bosni i Hercegovini je duboko koruptivan i već sad u ovoj fazi kad su raspisani izbori u maju taj proces korupcije se ustanovljava i na neki način svi akteri na jednom i na drugoj poziciji prećutno pristaju da se ogroman broj političkih subjekata registruje na izborima, fiktivno registruje da bi mogli trgovati sa biračkim odborima i korupcija počinje praktično dana raspisivanja izbora, u njemu učestvuje Centralna izborna komisija. Primarno od svega toga imaju korist političke partije koje su na vlasti, koje imaju ogromne resurse koje zloupotrebljavaju da bi napravili, pa evo recimo na 10% biračkih mjesta, monopol i hipoteku gdje će sjediti kupovinom kako opozicioni, tako i fiktivni politički subjekata, samo njihovi posmatrači, da bi se na dan izbora praktično sve riješilo, a to bilo potpuno suprotno od volje koje imaju građani Republike Srpske. Kada onda je to je jako opasan proces i taj proces je trebao biti zaustavljen, nažalost, voljom, da kažem, vladajuće koalicije u Republici Srpskoj i njihovih predstavnika u zajedničkim institucijama ovdje koji jesu u manjini, ali u ovom slučaju u Domu naroda su osporili ove izmjene koje su mogli ustanoviti jedan transparentan proces koji bi onemogućio ovakve stvari o kojim se govori prethodno. Dva žestoka izborna duela očekuju nas na izborima. Dodik protiv Ivanića za predsjedništvo, sa druge strane Cvijanović protiv Govedarice za predsjednika Republike Srpske. Kakve ishode u tom smislu očekuju? Pa kandidati Saveza za promjene već duže vrijeme se znaju. Ovo što je novost ove sedmice su kandidati SNSD-a. Ako ostavimo sad u ovom momentu po strani Milorada Dodika, kandidat koji nije iznenađenje, ali koji je definitivno postao kandidat, odnosno kandidatkinja je gospođa Željka Cvijanović, koja, kako ona kaže, faktički u ovoj vrsti priče nije nikakvo iznenađenje. Ako ćemo pogledati da je ona izjavila u praktično u svom mandatu da je struja 113% jeftinija u Republici Srpskoj nego u regionu, da je produžila građanima Republike Srpske 2 godine život u svom mandatu i da je uspjela da smanji nezaposlenost na rekordan broj,
a pritome nije povećala broj zaposlenih u Republici Srpskoj, je na ovaj način, ajde da kažem, u interesu Saveza za promjene, kandiduje na naše zadovoljstvo na ovu funkciju. Mislim da ni jedan građan Republike Srpske koji je imao ovakvu premijerku, koja je izjavila ovakve ne samo gluposti, već je toliko u tom svojoj bahatosti išla duboko da nas uvjerava da je to tačno i da to ovo nisu ni lapsusi, već da iza toga ona čvrsto stoji, govori da je ona potpuno zalutala na političku scenu. Ona u ovom slučaju treba da nastavi samo da sluša Milorada Dodika, a da građani Republike Srpske sve više i više propadaju. Iz tog razloga crveni karton za Željku Cvijanović i apsolutna podrška gospodinu Vukotu Govedarci, koji je predstavnik jedne nove političke generacije u Republici Srpskoj. Ko su ti ljudi u Republici Srpskoj koji će glasati za Željku Cvijanović, izuzev ako oni nisu državni uhljebi, oni koji su direktno preko političke partije zaposleni i koji imaju direktan interes preko namještenih tendera da glasaju za Željku Cvijanović. Naravno, oni će pokušati da prisile radnik. Mi znamo poznat princip njihovog rada, sigurno glasa, da obavezuju one koji su zaposlili da donesu 20 do 30 sigurnih glasova. I to su stvari koje treba kontrolisati, sankcionisati i procesuirati ako se pojavi. Odnosno, nećemo im dati nijedan metar kvadratni, nijednu poziciju da dišu ako budu se ponovo pokušali da bave ovakvim zloupotrebama i ovakvim koruptivnim radnjama. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, šta bi eventualno mjesto Dodika u predsjedništvu moglo značiti za Bosnu i Hercegovinu? Vidjet ćete, ako u izbornoj kampanji u ovoj vrsti situacije dođe mogućnost da Milorad Dodik ponovo pobijedi na izborima, da će u Sarajevu on najbolje predstavljati ono što Sarajevo očekuje, a znamo da su ga u Zetri 1998. godine dočekivali pa tu negdje kao Erdogana prije nekoliko dana. Tako da ovu poruku treba da shvate svi u Sarajevu, ali treba da shvate svi u Banja Luci. S druge strane, imamo kandidata gospodina Ivanića koji nudi stabilnost, koji ima sigurno ogromno iskustvo, koji nas ne vodi u bilo kakav avanturizam, ni da kažem, sve građane Bosne i Hercegovine, a posebno Republiku Srpsku. Hazardska i kockarska igra koju Milorad Dodik pokušava ovdje zajedničkim institucijama da predstavlja, nisu dobra nacionalna politika Republike Srpske u zajedničkim institucijama i apsolutno sam protiv toga. Šta će po vama donijeti period nakon izbora, s obzirom da je vrijeme do izbora obilježeno svakodnevnim krizama, blokadama, svađama? Hoće li se to nastaviti nakon izbora? Sigurno da hoće. Tu nema dileme. Mi već vidimo po najavama prije svega Hrvatskog korpusa, koji potpuno, da kažem, nelegitimno i protivzakonito predstavlja HDZ, koji je izuzetno dobar koalicijni i interesni partner sa SNSD-om, da oni najavljaju praktično potpunu blokadu i paralizu Bosne i Hercegovine. To je dio osmišljenog scenarija. Nažalost, oni sve u Bosni i Hercegovini građane drže kao taoce i zaista je vrijeme da te politike odu u prošlost, a politike koje će se zasnivati na tome kako da razvijamo ekonomiju, kako da razvijamo regionalnu saradnju, kako da ostvarimo veću novu vrijednost, kako da idemo ubrzanim procesom prema evropskim integracijama, kako da se na sistemski način borimo protiv korupcije i kriminala, privrednog kriminala prije svega u Bosni i Hercegovini, su modeli koje očekuju prije svega građani Republike Srpske, a s druge strane to su i obaveze vezane za pregovaračka poglavlja pri pristupu Evropskoj uniji. Najaktuelnija tema proteklih mjeseci u Banja Luci, ali i u cijeloj državi, su protesti građana koji traže pravdu za stradalog Davida Dragičevića. Očekujete li da istina u tom smislu izađe na vidjelo? Pa istina je svima nama koji imamo srce sa lijeve strane jasna. I s tog razloga, nažalost, i zbog svega ovoga što sam govorio, zbog institucija koje su potpuno, odnosno predstavnika koji sjede u institucijama Republike Srpske su potpuno korumpirani, ne možemo očekivati ni pravdu, ni pravo ovdje da se primjeni. Mi imamo ovaj slučaj koji je zaista eskalirao u svakom smislu. Formiran je na prošloj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, posebnoj sjednici anketni odbor. Ja sam jedini poslanik koji je glasao protiv od 80 i nekoliko koliko su bili prisutni. Smatram da je anketni odbor, kao što ste mogli vidjeti ovih dana, je isključivo formiran da odgovornost sa institucija koje su odgovorne po zakonu i po Ustavu Republike Srpske, da se skloni na anketni odbor, odnosno da se prebaci na opoziciju. Vidjeli ste kad je gospodin Borenović, koji je vrlo temeljno uradio ovaj posao, pokušao da dođe do srži, da je gospodin Lukač to zaustavio i da se poziva na neki način
na to da oni ne mogu otvarati određena pitanja, gledajući da na neki način da paušalne primjedbe koje ušte nemaju veze sa suštinom. Iz tog razloga u Republici Srpskoj je neophodno da nakon usvojenih zaključaka anketnog odbora idemo u izmjenu po hitnoj proceduri određene zakonske regulative koje će učiniti dve stvari. Pod broj 1 eliminisati taj nakaradni član u Zakonu o javnim tužilaštvima, član 29, koji kaže da tužioci u Republici Srpskoj, bez obzira da je li riječ o glavnom tužiocu ili bilo kom tužiocu, ne mogu odgovarati u vršenje službene dužnosti ni građanski ni krivično, što im daje opštu amnestiju i aboliciju za bilo šta što oni urade u vršenju službene dužnosti. Tačna je činjenica da oni mogu odgovarati krivično ako počine krivično djelo mimo službene dužnosti, recimo ako zgazi automobilom nekom, ako prime mito. Ali u vršenju službene dužnosti, ako propustite recimo jednu procesnu radnju, a ovdje je toliko procesnih radnji propušteno, recimo Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske vodilo je samostalnu istragu bez naredbe tužilaštva. Tužilac koji je sam to na anketnom odboru rekao, uključio se tek poslije 5-6 dana. Prije toga su oni izašli na preskonferenciju. Tužilaštvo sve u Bosni i Hercegovini, nažalost, a to mi su dobrom dijelom kumovali međunarodna zajednica, je vezano za tužilaštva. Odnosno sve u Bosni i Hercegovini u smislu procesa, bilo da je riječ o privrednom kriminalitetu, bilo da je riječ o korupciji, bilo da je riječ sad konkretno u ovom slučaju, ili recimo slučaju ubistva Milana Vukelića u Banja Luci, zavisi od tužilačke volje. Ako nema tužilačke volje, nema ni podignute optužnice, odnosno nema suđenja. I sad mi to uporedite sa našim ustavom i recite na koji način građanin, evo u ovom slučaju Banja Luke, Republike Srpske, može ostvariti temeljno načelo, a to je pravo na pravično suđenje. Ovdje u ovom slučaju bez tužilačke volje ne može ni doći do suđenja. Iz tog razloga ja ću hitnu proceduru zajedno sa svojim kolegama predložiti izmjenu ZKP-a koji podrazumijeva da ako nema gonjenja po službenoj dužnosti, oštećena strana, u ovom slučaju to je porodica Dragičević, može biti sama tužilac u sudskom postupku, formirati svoj tim, ići na sud i tu izvoditi dokaze. Ovako, ako gledamo ovog tužioca nesretnog koji je u potpunim raljama MUP-a Republike Srpske, ne može da mrdne ni lijevo ni desno, on će sigurno ići u pravcu te priče da obustavi istragu i da kaže da nema elemenata da je izvršeno krivično djelo i samim tim da stavi tačku. I tad, u tom momentu, ako ne promijenimo zakon, niko u Bosni i Hercegovini ne može tu vrstu volje da promijeni. Jer volja tužioca u Bosni i Hercegovini je volja koju ne može da pomjeri i promijeni bilo koja institucija. Gospodine Šukalo, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i o svim ovim temama govorili za naš dnevnik. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo.